Vraćamo se u bolnicu koja je pružala usluge brojnim Palestincima tokom neprekidnih napada na Gazu. Al-Shifa je sad prazna ljuštura, zgrade su uglavnom oštećene ili uništene, a većina opreme je neupotrebljiva ili pretvorena u pepeo. Saznaćemo kako je uništenje ovog bolničkog kompleksa utjecalo na zdravstveni sistem u Gazi i kakvi su bili uvjeti za medicinsko osoblje i bolesnike tokom izraelske okupacije. Bolnica Al-Shifa, uništenje i otpornost. Srijeda u 17.30 na Al Jazeera.